Dragan Dudić, zvani Fritz, star 50 godina, suvlasnik diskoteke Maximus, ubijen je 30. maja 2010. godine u Kotorskom Starom gradu. U njega je pucao Ivan Vračar iz Nikšića, bivši telohranitelj Dejana Đukovića. Dudić je sedeo u kafiću Moka. On se tu sastao sa prijateljem Željkom Bojanićem. Dudićevo obezbeđenje je sedelo za susednim stolom. U jednom trenutku za sto gde je sedeo Dudić i njegov prijatelj prišao je Ivan Vračar i ispalio tri hica u grudi Dudiću. Teško ranjen Dudić je pao, a Vračar je počeo da beži. Međutim, Dudićevo obezbeđenje ga je sustiglo na rivi. Počeli su da ga udaraju i šutiraju po glavi. Vrlo brzo stigla je policija koja je od sigurne smrti spasila Vračara. Hitna pomoć koja je došla transportovala ubojicu u Kotorsku bolnicu, ali za Dudića nije bilo spasa. Preminuo je ubrzo po prijemu u bolnicu. Dudić je rođen u Kotoru, posjeduje veliki broj preduzeća i ogromnu imovinu, gde se nalaze i brojni hoteli, moteli i restorani. On je važio za bliskog saradnika i poslovnog partnera Darka Šarića. Motiv ubistva je to što je Ivan Vračar bio ubeđen da iza ubistva njegovog šefa Đukovića stoji Dudić. Ivan Vračar 17. jula 2012. godine osuđen je na 17 godina i 3 mjeseca zatvora zbog ubistva Dudića. Thank you.